Vlada Srbije na sednici 30. decembra odobrila poskupljenje putarine za 10%, a nove cene će se primenjivati već od subote 7. januara. Na Božić potvrđeno je u Putevima Srbije. Na naplatnim stanicama će se do subote u 7 sati ujutro primenjivati stare cene. Vlada je saglasnost da se putarina poveća za 10% dala na predlog Puteva Srbije. Od 1. januara naplata putarine na autoputu E-763 obavlja se na novo izgrađenim naplatnim stanicama Takovo i Preljina. Putarina od Ljiga do Preljine za putničke automobile iznosi 140 dinara, a za teretna vozila 800. Deonica autoputa između Ljiga i Preljine, koja je nedavno otvorena, dugačka je oko 40 km. Za vožnju od Beograda do Niša, umjesto 730 dinara, vozači će od subote morati da plaćaju oko 800 dinara. Putovanje od prestonice do hrvatske granice koštaće 375 umjesto 340 dinara, dok će putarina od Beograda do Novog Sada sada iznositi 210 dinara. Na deonici autoputa od Ljiga do Preljine, od 1. januara je počelo da se naplaćuje putarina koja trenutno iznosi 140 dinara. Srbija je sa 0,03 evra po kilometru putarina dvostruko jeftinija u odnosu na Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku i Portugaliju, gde iznosi 0,06 evra. U Turskoj košta 0,039 evra po pređenom kilometru, Grčkoj 0,045 evra, Italiji 0,05 evra, Španiji 0,085 evra i Francuskoj 0,095 evra. Putevi Srbije su više puta tražili da putarina poskupi za 10%, ističući da cena nije menjana od 2008. a da su uprkos tome rasle cene materijala, energenata i opreme koji se koriste za održavanje autoputeva i ostalih puteva.